utakmica igrača je manje, isključen je igrač sa brojem 14, igrač Marko i Dragan. Postigao i gol svoj peti, ako se ne varam. Postiže svoj četvrti gol. Obe ekipe kompletne. Thank you.
Prvi gol Kosta Petrovića, ukupno 20 prema 12 za Bogatić.
Kula. सदाए तो चोए को बहुत है। Petrović Kosta postiže svoj drugi gol. Rezultat 21. Dok ja rekao ko je dao gol u Loznici. Nije neko dao gol. Ajde, Žigi, ajde. Ako se ne varam, to je Bruno Simović, njegov šest. Petrović Kosta postiže svoj treći gol. Hey, Brian!
Igrač sa brojem 13 po imenu Kosta Zvetković postiže svoj drugi pogodak. Turijević pravo ispuca na 2 minuta u ekipi Mačve. Učenje za gostujuću ekipu, igra sa brojem 17, Mitrović Aleksandar, 2 minuta. Ekipa Mačve u kompletnu sastavu. Postiže svoj treći gol. A možda nije. Jeste, dobro. Ipak je Kosta Petrović postigao gol. Oh!
igra sa brojem 6. Lekić Hilić postiže svoj prvi gol. Rezultat 27-18. Postiže svoj drugi pogodak. Rezultat 27-19. Voda. Rezultat 28-19. Svoj drugi pogodak, ukupno 21. za Loznicu, rezultat je 28-21. Thank you.
još 6 minuta na 2 minuta. Po rezultatu 29 za Maču, 24 za Loznicu. Najefikasniji Maksimović Mihajlo iz Loznice, a u redovima Mače kapitan Lutić sa 5 golova.